Draga braće, cijene i sestre, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Velika mi je čast i čini mi veliko zadovoljstvo da večeras budem ovdje s vama i da govorim između ostalog o onome što predstavlja sreću za ljude. Ako bi gledali život vjernika i ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj vjeri naređuje i poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojom praksom potvrđuje, vidjeli bi da čovjek musliman bi trebao zaista biti od onih koji unose sreću u ljudska srca. Da svaki onaj koji bude u društvu ili blizini čovjeka muslimana, vjernika, da se osjeća sretnim. I zaista bi čovjek, kako kažu učenjaci, trebao biti takav da kad ga neko ugleda iz daljine, možda, ili dođe u njegovo prisustvo, da ga posjeti na Allaha subhanahu wa ta'ala i da se lijepo, osjeća. Govoriti o sreći je veoma širok pojam i na sreću ne gledaju svi jednako. Za nekog je sreća u jednoj stvari, za neke druge. Opet neki ljudi, a takvi je danas, nažalost, mnogo koji smatraju i vjeruju da je sreća u holivudskom životu, kao ono što nam se plasira preko TV ekrana, razne serije, ne znam ni ja, gdje ljudi uživaju, ne radi ili sasvim malo radi, gdje su svi gazde. Nešto što zavarava ljude, što obični ljudi ne mogu da dokuče u svome životu. A ima za druge opet ljude sreća u nekom skromnom, malom i običnom obliku. Nekakve obične, sasvim normalne, svakodnevne stvari njima pričinjavaju sreću. I obično su ovi drugi koji u svemu oko sebe, u osmijehu svoga djeteta, u lijepoj i toploj odaji, nalaze svoju sreću, pa makar za sreću toga dana, takvi je dosta više i takvim se mi prvenstveno večeras obraćamo. A one prve, budući jel, da sreća u ovakvom obliku kako oni zamišljaju, teško mogu naći prije ahiretske sreće, odnosno prije dženeta, pa je najbolji savjet takvim ljudima da se okrenu tražeći sreću u budućem svijetu, u džennetu, koji im jedino to može i donijeti. Kaže se da je nekakva žena prolazila ulicom i ugledala jedno dijete, onako unesrećeno, utučeno, tužno, kao da je nesretno, kako nešto piše po zemlji, po prašini, po pijesku. Pa je sažala se na to dijete i prišla mu i pitala ga: šta to radiš, dječače? Kaže: crtam na zemlji džennet i dijelim ga na dijelove. Pa se žena nasmijala ovako duhovitom odgovoru ovog djeteta i kaže: da li bi ja mogla od tebe da kupim jedan dio dženneta i kolika je njegova cijena? Kaže dijete, pogleda je i kaže: možeš. Treba mi 20 dirhema. Treba mi 20 dirhema. Pa je žena dala tom djetetu 20 dirhema, nešto malo slatkiša što je imala, pomilovala ga i otišla od njega. Kada je bila noć, usnije ova žena kako je ušla u džennet, kako je dobila džennet. Ujutro sva sretna priča tu svoju priču koju je doživjela tog dana i svoj sen svome mužu. I događa sa tim tužnim djetetom koje ona na jedan način usrećela, pa kaže čovjek: i ja ću otići da kupim džennet, odnosno jedan dio, jel, od tog djeteta. Pa je otišao kod dječaka i kaže mu: hoćeš li mi prodat jedan dio dženneta? Kaže: neću ti prodat. Pa kaže: kako nećeš mi prodat, a jučer si mojoj ženi za 20 dirhema prodao jedan dio. Kaže: tvoja žena nije došla da kupi od mene džennet. Ona je došla samo da ublaži moj bol, da moje slomljeno srce izliječi, utješi, pa je zbog toga možda dobila džennet. A ti hoćeš džennet za nešto
malo, kaže, ovo su ti vrata ako hoćeš da tražiš džennet. Pa vidimo, jel, da čovjek, da li je ovo istina, da li je zaista ta žena dobila džennet ili dosta je bilo tog lijepog osjećaja koje je imala, pa makar ga i ne dobila. Da je uvidjela da u tim nekakvim lijepim trenucima kojima se drugi osjećaju zbog tog sebeba je veliko zadovoljstvo koje čovjeku na ovom dunjalku može predstavljati jedan vid, ajde da kažemo tako, dženeta. Jer kaže učenjaci, ko ne uđe u dženet na ovom svijetu, neće ući na dženet na onom svijetu. To jest ta ljepota u ibadetu i ti osjećaji koji dolaze, a proizilaze iz činjenja dobrih dijela. Nekada sto, jel, vidimo možda male i neznatne stvari koje usreće druge ljude, a nekada to i ne bude baš tako, nego budu neke krupnije stvari. Kao jedan primjer, Hasan ibn Sa'id al-Mahzumija, koji je htio da sagradi nekakvu džamiju, nekakav mesčid veliki, kaže, pa mu je došla nekakva žena i donijela svoju haljinu, nekakvu haljinu koja je bila onako trošna. I kaže, prodaj ovo i udijeli na izgradnju te mesčida, te džamije. Jel? A kaže, ta haljina ili ta odjeća nije vrijedila nikoliko pola dinara. Tako je bila, znači, u slabom stanju, nije vrijedila nikoliko pola dinara. Pa je ovaj čovjek htio da je da smiri njeno srce, da je utješi, kaže, pa je kupio od nje ovu haljinu za 1000 dinara. Za 1000 dinara je kupio od nje ovu haljinu i to uložio za izgradnju mešćida, a ovu haljinu sebi sakrio da mu bude kefen kada umri. Ovako su ljudi razmišljali. Svaki mogući trenutak gledali su da iskoriste kako bi se Allahu subhanahu wa ta'ala približili kroz jedan vid ibadeta o kojem ćemo mi večeras govoriti, a to je džebrul havatr, ili da čovjek zaliječi tuđe rane, da izliječi nečije boli, da utješi nečije srce. Bilo kakav prevod da nađete, mislim da bi trebao biti još širi i još da više obuhvata, jer vidjet ćemo šta to znači, odakle potiče ova riječ. A ako kažemo, jel, da je ovo jedno od najboljih i najuzvišenijih ibadeta koje čovjek može raditi i da je to ibadet samo odabranih ljudi, posebni Allahovi subhanahu wa ta'ala robova, nećemo pogriješiti. Svi mi smo prošli ili ćemo proći ili sada trenutno prolazimo kroz nekakve trenutke, situacije gdje imamo potrebu da nas neko usreći, da nas utješi, da nam olakša, da nas podrži, da nas ohrabri. I zato čovjek musliman treba uvijek razmišljati o ovome, da nisi ti sam bitan na ovom svijetu i da samo tvoj užitak nešto vrijedi, a užitci drugih ljudi neka idu, jel, u propast. Ne, nego treba čak šta više tragati za takvim ljudima, za takvim trenucima i situacijama u kojima možemo mi učiniti nešto značajno i uticajno u životu nekih drugih ljudi. Rekli smo da je taj ibadet, jel, posebno značajan, posebno bitan. Pa šta to znači, jel, odakle dolazi ta riječ sama, džebrul havatir? Kažu da dolazi od korijena, od riječi koja predstavlja korijen jednog od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena, el-đebar. El-đebar, što se kod nas prevodi kao silni, koliko možemo istog razumjeti, ali u objašnjenju značenja ovog imena, el-đebar, kaže, ima značenje onoga koji sve sebi počinjava na ono što on hoće, onaj koji pomaže druge u nevolji i siromaštvu, pa ih obskrbljuje i čini imućnim, onaj koji je snažni, veliki i uzvišeni, onaj koga niko ne može poniziti niti sebi podčiniti. Znači, to bi otprilike bilo značenje imena El-Džabar. A isto Abdurrahman Sadi kaže, El-Džabar je onaj koji sebi počinjava sva stvorenja,
onaj kome su sva stvorenja pokoravaju, onaj koji popravlja stanje unesrećenih i siromaha čini imućnim. Dakle, ova imena, odnosno ovo značenje koje smo sada spomenuli, da Allah subhanahu wa ta'ala pomaže, da sve sebi pokorava i tako dalje, da popravlja stanje ljudi, da gleda, da popravi stanje unesrećenih siromaha i tako dalje, to je znači ono otprilike što bi čovjek trebao, čemu bi trebao da teži, da bude zaista takav, jel, da na drugi i na tuđe potrebe gleda pozitivno, da i uvijek pokuša koliko je moguće riješiti ili bar olakšati. Da ne bi možda bilo zabune, imamo, naćete, jel, možda kod nas ne tako puno rašireno ime Džabir, a ovam imamo Al-Džabar, jel. Šta je razlika između ova dva imena? Džabir je onaj koji te možda jedan put pomiluje, koji ti jedan put pomogne, popravi tvoje stanje, ne znam ja, ili manje puta, no međutim, onaj koji to stalno radi, to je onaj Džabar, jel, a to je Allah subhanahu wa ta'ala, i čovjek se može nazvati Džabir, ali ne može imati ime Al-Džabar, jel, što je poznato da se ne može niko nazivati Allahom subhanahu wa ta'ala imenima. Osim ovoga, da bi sebi malo bolje približili značenje ovog ibadeta, odnosno ove riječi, džebr u arapskom jeziku može se odnositi i na mobilizaciju nekakvog slomljenog dijela tijela. Da čovjek stavi nekakav gips ili langetu ili neki predmet drveni ili bilo kojeg drugog materijala koji će mu držati u određenom položaju ruku ili nogu dok ona ne sraste, dok ne ozdravi, dok ponovo ne poprimi svoj pravi oblik, to je u stvari taj džebr. Jel? Pa kad se kaže džebrul havater, havater može biti srce, može biti tako neki osjećaj ljudski u njemu, naš tada bi zadatak bio da mi glumimo nekakav gips, langetu ili nešto koji će obuhvatiti bolesno tijelo, bolesnog brata muslimana, neke njegove potrebe, obaviti ih, pričvrstiti ih i tako paziti na njega, paziti i čuvati i njegovati ga sve dok on ne oporavi se, dok ne ozdravi. Ako mi budemo sebe zaista zamišljali u ovakvoj zadaći, u ovakvom zadatku pred Allahom subhanahu wa ta'ala, da mi na braću muslimanu i muslimanke, na ljude koji imaju potrebu oko nas, gledamo ovako, da mi počevši od svog osmijeha, od svoje dobre i plemenite riječi, svog savjeta, upute, bilo čega, jel, glumimo ovu osobinu koju nam Allah subhanahu wa ta'ala hoće, jel, da bude kod vjernika, onda se mi imamo čemu nadati. Možemo se, ako Bog da, osjećati da smo mi od onih posebno odabranih, jer Allah malo kome daje te posebno odabrane osobine koje su bile prisutne, kao što ćemo vidjeti prije svega kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a zatim i kod ljudi koji su od njega učili, a to su ashabi, drugi učenjaci. Čovjek, mi znamo, jel, da je sačinjen od onog vanjskog vidljivog dijela njegovog svog tijela, jel, ali isto je on sačinjen od svoje nutrine, da u svojoj nutrini ima mnogo toga što je čak i nepoznanica za ljude, i ti osjećaji koji između ostalog čine tu njegovu nutrinu, ako se oni poremete, ako se oni sruši, sruši se čitavo njegovo biće. Vidimo ljude kojima ništa ne fali od dunjaluka, ugled, imetak, posjed, imaju sve, ali su njihova srca slomljena. Njihovim srcima fali tih osjećaja koji su možda polomljeni, rastureni različitim životnim okolnostima, i vidiš ti čovjek živi, ali od njega nema ništa. I zato Islam traži, jel, posvećuje pažnji i potencira da ljudi imaju brigu o tuđim osjećajima. Da čovjek ne samo gleda da ne povredi, jel, njegova prava, ona imovinska, ne znam ja, neka druga, isto tako i njegova čast, koja je sačinjena većim dijelom od osjećaja i ostalog, ne smije biti pogažena, ne smije biti
ugnjetavana i tako dalje. Da bi širili sreću, od nas niko ne traži da mi udjeljujemo svoj imetak, da mi, između ostalog, i to ide, ali niko od nas ne traži da se mi odreknemo svog imetka, da ne budemo možda bogati i imućni, da to damo drugima ljudima. Ne, o to se, na to se ne ide. Nego, druge stvari su u pitanju koje čovjeka možda čini srećom. Nije bitno da čovjek možda uradi nešto krupno u životu ljudi oko sebe, ali je bitno da imaš osjećaje za neke njihove potrebe. Ibadet, kad se kaže ibadet, vrlo često naš razum ode na namaz, post, učenje Kur'ana, održavanje rodbinskih veza i neke druge ibadete, ali isto tako vrlo često zapostavljamo one srčane ibadete, među kojima je svakako i ovaj, da vodimo brigu o osjećajima drugih ljudi, o stanjima tog njihovog unutrašnjeg osjećaja koje imaju i da pokušamo to popraviti, da pokušamo to izmijeniti ka bolje. Ako hoćemo da širimo sreću oko sebe, ne treba nam mnogo. Trebamo samo učiniti Allahu subhanahu wa ta'ala ibadet i mi ćemo uz Allahovu pomoć širiti sreću među ljudima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum lin-nas." Kaže Allahu subhanahu wa ta'ala: "Najdraži ljudi jesu oni koji su najviše od koristi ljudima." "Wa ahabbul amali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala muslim." Kaže i Allahu najdraža imena djela jesu radost koju uneseš u srce brata muslimana. Au takshif anhu kurbatan au tatrud anhu ju'an au taqdi anhu deynan. Kaže ili nekakvu nedaću od njega otkloniš ili otkloniš od njega glad ili mu ukloniš njegov dug. Znači vidimo ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje one najbitnije životne okolnosti i nekakve tjeskobe i brige u koje čovjek može da zapadne, glad, ne znam nija, da imaš dugova, da imaš nekakvih tjeskoba i ostalog, i kaže da odem sa bratom muslimanom i obavim neku njegovu potrebu. Kaže, draže mi je nego da budem u itikafu u ovom mešćidu, to jest mešćidu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje se toliko broje namazi, gdje će znači neminovno morati biti da klanja 5 vakat namaza, džumu, ne znam nija, kaže nego da bude mjesec dana u itikafu. Šta je potreba brata muslimana? Nekada je njegova potreba da ga odvezeš do njegove kuće. I gledaj, kad ga odvezeš, ne moje ga odvesti pod brdo, nego kad vezi do kuće. Pa makar se ne ima gdje okrenuti. Ili ne znam ni ja, gledaj da uradiš to do kraja. Da bi upotpunio tu tu sreću koju čovjek treba da doživi. Lijepo je možda njemu taj osjećaj da si ga povezu nekoliko kilometara, ali još ljepše je kad ti umjesto da skreneš svoju kući i izbaciš ga, kažeš ne vidim ja posebno do tvoje kuće. Znači to su mala djela koja bi čovjeka učinila sretnim. I na taj način mi ćemo činiti jedan od najboljih ibadeta, a ljudi oko nas će osjećati se sretnim. Mi nećemo striktno raditi radi Hase i Huse neku stvar da bi on bio sretan. Ne, nego ćemo mi robovati Allahu subhanahu wa ta'ala, praktikovati sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a oni će se neminovno osjećati sretnim, zato što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, jel, a tvoja sreća će prije svega nadilaziti, biti veća od njihove sreće, jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jel, da je gornja ruka bolja od donje, i u smislu da ti se bolje osjećaš i da imaš veću nagradu i tako dalje, ti koji udjeljuješ, nego onaj koji prima i dobije neku svoju potrebu.
Pa kada dobije, kaže, e sad, hvala Allahu, mogu da platim račune. Ili mogu, ne znam, ja da svoji djeci kupim odjeću ili nešto. Pa kolika je ta njegova sreća? Onaj koji udjeljuje radi Allaha, on je još sretniji i još mu je draže to što je radio. Pa se spominje da su neki ljudi tragali za srećom tako što su kupovali najnovije automobile, ne znam ja, neke krupne stvari i tako dalje. I kaže, nisu osjetili sreću sve dok nisu počeli da gledaju, da usreće neke ljude koji su bili u potrebi, udjeljivali su razne sadržaje humanitarnog karaktera, znači i to je im pričinjavalo pravu sreću i zadovoljstvo. Kaže Imam Sufjan Thauri, ma raitu ibadatan yataqarrabu biha al-abdu ila rabbihi mithla jabr al-khawatir khawatiri akhihi al-muslim. Kaže, nisam vidio ili ne znam za ibadet s kojim se čovjek više i bolje može približavati svome gospodaru od toga da usreći i utješi svoga brata muslimana, da sačuva njegovo srce, njegove osjećaje, ovo o čemu mi večeras govorimo. Spominje se jedna lijepa priča gdje je šejh Muhammed Šaravi obraćao se ili pozvao jednog doktora, vrhunskog specijaliste, interniste u Egiptu da obavi nekakav kod njega pregled. Pa kad je on čuo da ima on potrebu za njim, kaže, nećeš ti doći mene, nego ja dolazim tebi kući. Pa je završio znači njegov pregled po savjetu, pa šta je već bilo. I od njega je zatražio savjet, kaže, koja je najbolje djelo ili najbolji ibadet kojim se mogu približiti svome gospodaru. Gospodarka je posebno, ostario sam, već sam ušao u godine, pa mu kaže šejh Šaravi, kaže, afdal ibadet je džabrul havatir. Kaže, najbolji ibadet je to da budeš od onih koji će paziti na osjećaj druge. I ovo sve što smo spomenuli. Kaže, kako to, šejh? Kaže, ima li nešto teže i veće od toga da čovjek yukezibu bid-din, da čovjek govori o vjeri ružne stvari i tako dalje, znači da negira vjeru i tako. Kaže, Allah kaže, ra'ita allazi yukezibu bid-din, kaže, znaš li ti ili vidiš li onog koji čini potvoru Allaha i vjeru. فَذَلِكَ الَّذِي يَدَعُ الْيَتِيمِ وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينِ. Kaže, nema ništa gore, jel, da čovjek o vjeri govori ružne stvari, potvara i tako dalje, iznosi potvara na Allaha, pa kaže, to je onaj koji u nesreći, jel, koji jetima zapostavlja i ne postiče da se nahrani siromah i bijednik. A zatim kaže وَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, kao upozorenje ljudima koji ostavljaju namaze, pa je prije namaza spomenuo ove dvije stvari, a to je da čovjek ne vodi brigu o jetimima, toj posebnoj kategoriji koja je slomljenog srca, koja je narušenih osjećaja, niti postiče da se nahrani miskin. Kaže, obrat pažnju na redoslijed, pa ćeš razumjeti da je to jedan od najvećih i najboljih ibadeta. Pa kaže, ovaj šejh završio je taj ibadet i taj razgovor, otišao u svojoj kući i htio je negdje na pijaci, htio da kupi nekako povrće, voće za svoju porodicu, pa je vidio nekakvog komšiju koji je mu uskoro rekao da ima punicu ili već koga je bolesno u toj bolnici. Kaže, pa je prolazio pored te bolnice i sjeti se riječi ovog šeha. Kaže, Boga mi ću ja, kaže, pokuša da malo usrećim tu osobu od svog prijatelja, što mu je bilo neki rod. Kaže, pa je otišao u tu bolnicu da je posjeti i uzeo nešto od onih plodova koje je kupio. I kaže, kada sam ušao u bolnicu i počeo da ulazim, osjetio sam jako bol u prsima. Kaže, pa sam znao da je to bol od srčanog udara.
kaže, pa sam odmah zatražio od tih ljekara koji su tu bili, pošto je on bio ljekar, zatražio da mu daju hitno neki lijek. Kaže, oni su mu dali, kaže, prošao je bezbolno. Pa je rekao, jel sebi, kaže, subhanala, došao sam da usrećim, da malo ohrabrim tu osobu, pa je Allah subhanahu wa ta'ala usrećio mene. Da sam bio, kaže, na nekom drugom mjestu, 5 minuta udaljeno, kaže, ništa od mene ne bi bilo, odnosno, jel zadesla bi ga smrt. I Allah subhanahu wa ta'ala vraća nekad odmah, nekad bira poseban trenutak. Poseban ekspert, ako možemo tako, jel, nekim savremenim riječima kažemo, u ovoj umjetnosti je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže se da nije htio da preteče staru i bolesnu osobu koja je teško hodala. Jel da mu ne bi teško palo to što je brzo hodio, jel pa kaže da ne bi vidio svoju slabost. Vodio je brigo svojim drugovima i njihovim potrebama, pa makar mu oni ništa ne govorili o tome. On je tragao za rješenjima koja su njih, znači, mučila. Pa kaže se jedne prilike da je vidio Džabira onako utučenog, slomljenog srca, pa kaže, šta ti je? A njegov otac je bio na Uhudu, jel, preselio, pa kaže, moj otac je preselio na Uhudu i ostavio mi je veliku porodicu, nejač i dugove. Pa mu je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovom Džabiru koji je bio, jel, mlađi, kaže, efela u beširu kebima laki Allahu bihi ebak. Kaže, hoćeš li da ti kažem s čime je Allah subhanahu wa ta'ala dočekao tvoga oca? Pa kaže, hoću svakako Allahu poslaniće. Kaže, nikog Allah nije s nikim nije razgovarao osim iza hijjaba, a kaže, tvog je oca, s tvojim ocom je razgovarao otvoreno. Pa je ovaj Džabir, jel, osjetio kao da je nestalo njegove boli, njegove tuge i ostalog što je imao. I onda mu je rekao, odnosno, spušten je ajet, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, kaže, nemojte misliti da su oni koji su poginuli na ovom putu, umrli, oni su živi, jel? Dakle, vidimo kako je odma to njihovo stanje pokušao da na jedan poseban, specifičan način promijeni, da ne gledaju na stvari onako, jel, svojim očima, nego da gledaju kako je Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Zatim, je jedne prilike ugledao Ebu Umamu kako je bio u mešćidu, jel, onako, mimo namasko vremena utučen u brigama i tako dalje, pa kaže Allahu poslaniće, šta ti je? Kaže Allahu poslaniće, brige, dugovi. Pa kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš li da te naučim riječima koje ako budeš izgovarao, Allah subhanahu wa ta'ala će te riješiti tvojih briga i otkloniti tvoje dugove? Pa je rekao, svakako Allahu poslaniće. Kaže, kada osvaneš ili kada omrkneš, reci Allahumma inni a'udhu bike minal hamme wal hazan, wa'udhu bike minal ajzi wal kesel, wa'udhu bike minal džubnu wal buhru, wa'udhu bike minal gharabati dejni, wa qahri ređal. Kaže, pa sam to molio, pa Allah otklonio od mene moje brige i riješio moje dugove. Dova je poznata, jel, islam, muslim, možete i naći. Uglavnom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije čekao da on dođe iz njegova vrata, jel, kaže Allahu poslaniče, imaš li šta da riješim svoje probleme, nego je, a da imao i novaca, dao bi mu. Nego je gledao, jel, da riješi njegove probleme na drugi način koji je bio u njegovoj mogućnosti. Isto tako, kaže se da je došao jedan siromašan čovjek od Ehlu Safe i donio Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nekakvu čašu, nekakvu posudicu, ispunjenu grožđem. Imao je, znači, nešto malo grožđe, dobio što je, i htio je da usreći Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bili su potrebi, ali su i oni bili naučeni ovom edebu Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je došao da usreći Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer je volio grožđe. Kaže, pa je uzeo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ono grožđe i uzeo jedan grozd,
pojeo ga pa se nasmio, a ovom drago što, se on, što mu se svidjelo. Pa uzeo drugi, pa se opet nasmio i tako sve jeo, jeo dok onaj sve se smiješio, dok nije sve pojeo. A ashabi gledaju okolo, bila njegova običaja, sallallahu alejhi ve sellem, jel, da udjeli im. Uzmi nešto malo, pa kada pojete mlijeko, nešto šta im je dolazilo. I ništa im nije dao. Pa kad je otišao ovaj siromah, kaže, Allahu poslaniče, što nam ne date ništa da onaj, okusimo, jel, s tobom? Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, probao sam, pa sam vidio da je kisalo grožđe. Kaže, pa nisam htio da vam dadnim, da se na vašim licima ne bi primijetilo da ono tako, kaže, pa da se ovaj ne osjeća ružno. Allaha vam, ko je od nas, ili jeste čuli za jednog čovjeka među nama, da bi mu ovo naumpalo, kamo li da uradi? Da ovako gleda da ne povrijedi čovjeka, osobu, na bilo kakav način, ili onaj koji je dobio naziv, jel, sam gluhi, gluhić ili nešto tako, kada je došla žena da pita ga za nekakvu fetvu, pa se desilo da je ostala bez abdesta, pa je on počeo glasom jakim da govori, šta, ne čujem, šta, dok je žena pomisla, hvala Allahu, ništa nije čuo, nagluhi ovaj šejh, a on je to samo radio radi toga da se ova osoba ne povrijedi. Mi tragamo za greškama, tragamo za nekakvim stvarima da nekog možemo ismijati, da ga možemo provaliti, da možemo o njemu nešto ružno napisati. Pa makar i izmislimo ponekad samo da bi mi to svoje zadovoljstvo ispunili. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvu ženu koju je ženio nakon Hatidže bila je Sauda bint Zuma. I kako kažu, otišla je, učinila hidžu, jel, ostala bez muža, vratila se bez igdje ičeg išta, a kažu da je bila tad starija i od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da nije bila nešto posebno, jel, se isticala svojom ljepotom, pa je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, oženio. Baš radi toga da sačuva te njene osjećaje, da je u dobrovolji, da se lijepo osjeća, znači, pa je gledao, jel, da na taj način olakša ljudima oko sebe. Isto tako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio ove muhađire, mahom su to bili, jel, ljudi siromašni, bez igdje išta, pa je htio da ih u dobrovolji, da ih malo raspoloži. Kad su mu došli i kažu Allahov poslaniče, bogati ljudi su odnijeli svu nagradu. Klanjaju kao što i mi klanjaju i postoje, a još pored toga udjeljuju. Pa kaže, reći ja vama nešto. Ako budete radili, pretečite njih sa djelima. Znači, htio je da ih oraspoloži, da ih dobrovolji, pa kaže, činite jel tespi poslije namaza i tako dalje. Znači, poznat hadis. Pa su ovi čuli isto tako jel za taj recept, pa su i oni to primjenjivali. Pa su ovi ponovo požali poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, to je Allahova dobrota, jel, koju on daje kome on hoće. Isto tako, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, imao jednog prijatelja, jednog ashaba, jel, koji nije bio nešto ugledan. A koliko mi imamo ljudi koji im nešto fali, ili su onako utučeni, ili ne znam ni ja, pa nisu baš u društvu dobro došli, ljudi ih izbjegavaju, kao što je bilo slučaj sa Džulejbibom. Poznata priča isto tako, ali eto da ispominemo ovdje u ovom kontekstu. Pa je došao, upitao ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zašto se ne ženiš? Pa kaže, ko će mene Allahov poslanić, niti metka, niti izgleda, niti lepote, ništa. Kaže, ja ću tebe oženiti. I ode i prosi Džulejbibu, kad su vidjeli poslanika i kaže, došao sam da prosim, drago im, ali kaže za Džulejbiba, pa dobro, jel, sačekaj da mi malo razmislimo, da se posavjetujemo, pa, jel, znamo za priču. Međutim, šta se desilo, bio je poziv za džihad i on je otišao i poginuo na Allahovom putu. Pa pita poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ima li iko da vam nedostaje, jel,
prebrojili ste mrtve, ima li kog da vam nedostaje još? Pa kaže, sve tu znamo za sve. Kaže, što se mene tiče, meni nedostaje Džulejbije, vidite i tražite ga. Pa je našli su ga, jel, da je preselio. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim rukama iskopao kabur. Nije samo htio za vrijeme njegovog života da ga udobrovolji, da ga usreći, nego i nakon njegove smrti da se priča, jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično ga ukopao. Odakle Allahom poslaniku sve ovo o čemu mi govorimo? Znači, znamo da je bio na najvećem nivou ahlaka, morala, ali sam Allah subhanahu wa ta'ala, rekli smo na početku da je on džebar, da onaj taj koji hoće da usreći, da raspoloži, pogotovo kad su teški trenuci, Allah subhanahu wa ta'ala hoće da neki tračak nadi, iako on zna jel šta će se sve desiti. Ali eto, da ljudima teško ne pada. Pa znamo, jel, za slučaj kada je Jusuf a.s. bačen u bunar. Znam se, jel, neko sad baci negdje u bunar, još si dijete, kako bi se čovjek osjećao? Koliko je bio slomljen, koliko je bio, osjećao se tužnim i sve neki tih negativnih osjećaja što mu se izredalo. Pa mu je Allah, jel, objavio, kaže, ti ćeš ih o ovom postupku njihovu obavijestiti, a oni te neće prepoznati. Allah subhanahu wa ta'ala, jel, želio je da mu da tračak nadi, da mu da nadu, da će sve ovo što on sad proživljava izaći na hajr. I da će on biti taj koji će biti, jel, pobjednik i da će upoznati svoje, obavijesti svoju braću onome što su radili, a oni ga neće prepoznati. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji tako čini. Isto tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je odlazio iz Mekke, okrenuo se, jel, pa zaplakao. Zaplakao zbog Mekke i bila mu jako draga. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala mu objavio inna allazi farada alejka al-Qur'an la raduka ila ma'ad. Kaže, zaista onaj koji ti objavio Kur'an sigurno će te vratiti, jel, na ovo mjesto, a i prevodi se kod nas vratiti na onaj svijet, nebitno. Uglavnom, Allah subhanahu wa ta'ala je htio da utješi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bude taj koji je posebno, jel, njemu drag, da se lijepo osjeća, da ne gubi nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Isto tako je propisao čak kad se vrši podjela miraza, da ako neko dođe ko nije od onih koji ulaze u miraz, dođu, budu tu prisutni, da im se nešto udjeli. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala daje propis da bi se ti ljudi lijepo osjećali. Zamislite, sad dođe čovjek tamo gladan, nema nigdje ništa, tamo se dijeli imetak, tebe ovoliko drži, uzmi. A on to sve gleda. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala za svi tih ljudi koji će doći u takvo stanje dao, jel, propis da ako neko bude, dajte im, udijelite im. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio podučen ovim svim propisima i bio na ovako visokom moralu, desilo mu se da je došao slijepac, htio ga nešto pitati, a on sjedio sa glavešinama. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem namrštio. Šta je mogao vidjeti slijepac na njegovom licu da se on namrštio? Znači, nije mogao nikako da vidi. Ali ga Allah i uprkos tobe ukorio zbog takvog postupka. Znači, Allah neće i ne voli da njegov poslanik bude takav čovjek koji ne pazi na osjećaje drugih ljudi, koji ne pazi na njihove potrebe. I zato je dobio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukor, iako, kažemo, jel, nije mogao da primijeti njegovo namršteno lice. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem je često molio da ga Allah subhanahu wa ta'ala sakloni, da ga sačuva, da ga usreći, pa je u dobi, jel, između dvije sežde govorio Allahumarhamni, Allahumagfirli, warhamni, wahdini, wajburni, warzuqni. Ovo wajburni, kako se dje prevede, jel, gospodar moj, oprosti mi, smiluj mi se, zaštiti me, uputi me i obskrbi me. Znači, molio je da ga Allah subhanahu wa ta'ala sačuva, sakloni, i da ga zaštiti. Kaže se da je Malik ibn Dinar
prije nego što je postao ono što jeste, jel, bio drugačiji, pa je Allah subhanahu wa ta'ala primio njegovo pokajanje, dao mu da se pokaje i uputio ga, kaže, zato što je jedne prilike vidio dvije djevojčice jetime i kaže, otišao i kupio im nekakav kolač, nekakav slatkiš, onaj, i na jedan određen način, jel, malo ublažio tu njihovu bol, pa je Allah subhanahu wa ta'ala smilovao se i oprostio mu i uputio ga, jel, uputio ga na vjeru. Zatim imamo slučaj Ka'b ibn Malika koji je izostao, jel, iz bitke, pa kada je došao onaj i obradovao ga, jel, vijesti, nakon što je izostao iz Tebuka, ovaj, obavijestio ga i on ponovo sad dolazi u mešćid, nije klanjao sa muslimanima, kaže, pa zatiče Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oko njega ljudi koji sjedi. I on na vrata i svi gledaju u njega, kaže, pa je samo Talha ibn Ubejdullah, kaže, on je ustao, potrčao pre meni i zagrlio me. Kaže, tako mi Allaha nikad nisam mogao zaboraviti, nikad mu neću zaboraviti. Znači, njemu nije bilo veće radosti od onog što je dobio pokajanje, jel, od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali i ovaj momenat Talhi znao se, znači, ponijeti. Sreća, rekli smo, nije uvijek u mjetku, nije, nekad treba čovjek da žalost primijeti kod tebe pa da te utješi, da primijeti radost kod tebe pa da te podrži, da te obiđi, da te posjeti. Isto tako Ahmed ibn Hanbel u trenucima kada je imao velika iskušenja, jel? I poslije kada je to prošlo, kaže da je puno dobio u svakom svom namazu, Allahumma gfirli Ebi Haytham, kaže, Allahumma smiluj se Ebu Haythamu. Pa je njegov sin rekao, oče, kaže, čujem te u svakom namazu, dobiš za nekog Ebu Haythama. Ko je ta Ebu Haytham? Nije bio poznat ni neki alim, ni šejh, ni... kaže, kada su mene poveli da me kažnjavaju. I kad sam bio, jel, vučen prema njima, kaže, prišao mi nekakav čovjek i povukao me za moju odjeću. Kaže, pa sam se okrenio i on mi reče, kaže, znaš ti ko sam ja? Pa kaže, ne znam. Kaže, ja sam Ebu Haytham. Pa je sebi nabrojao lopov, bandit, ne znam nija, kradljivac ovo. Znači, nabrojao neki osobina. Kaže, u divanu, tamo u knjigama Emirul Mu'minina stoji da sam bio ono, na rata, jel, bičovan, da ne pogriješim, 18.000 puta. 18.000 bičeva dobio. Kako, koji put? Znači, nekog ukrao bičevi, ne znam, ja napio se bičevi, ovo ono. 18.000 bičeva. Kaže, i sve sam to saburo i strpio radi šeitana i radi dunjalka. Kaže, pa ti budi strpljiv radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, pa mi je toliko dao podrške i morala, jel? Nije to bio nikakav ni šejh, to bio neki, kako kaže, bandit, razbojnik, ali je došao i podržao ga u pravom trenutku. I Ahmed ibn Hanbel je ostao ono što jeste i sačuvao, jel, Allah subhanahu wa ta'ala preko njega vjeru. Zato ono što se traži od nas i na kraju što možemo, jel, nakon svega ovo da kažemo, da budemo od koristi ljudima. Da budemo od onih koji će činiti sve najbolje za ljude, gledati njihove živote, pratiti, analizirati njihova stanja, gledati kada će trebati mu podrška pa da ga podržimo, kada će ga trebati oraspoložiti, kada će ga trebati pomoć fizički, materijalno, kada će trebati da mu pokažeš na pravi put, svojim savjetom mu daš pravo rješenje. Da čovjek traga da živi i da traga kako da može usrećiti ljude oko sebe. Neće on to raditi, opet kažemo, jel, radi tih ljudi ponaosob, nego će isključivo raditi radi Allaha subhanahu wa ta'ala kako bi se njemu približio, a kako bi i on
kao onaj koji čini ta dobra djela, jel, osjeća ovo sreću. Drugi će osjećati sreću s našim postupcima, ali ćemo mi još veću sreću doživjeti, jer kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel, da je gornja ruka bolja, ne samo bolja u nagradi, nego bolja i u osjećajima, i da je onome ko udjeljuje njegova sreća veća od onoga koji prima. Nije bitno jel, da samo gledamo na ibadet u onoj opštoj formi, jel, da ne izostavljamo namaze, da učimo Kur'an, nego je i naše srce u potrebi da ga zadovoljimo, kao i ono naše jel, tijelo, da mu damo prostora i mjesta za ibadet. Isto tako i naše srce ima potrebu da ga zaposlimo u ibadetima, da te duhovne ibadete činimo Allaha radi, pa će onda ta sreća trajati među nama, ovaj, i prije svega mi ćemo jel, je osjećati. I ljudi koji hoće da budu sretni, ljudi koji tragaju za srećom, ovo je jedan od najboljih načina jel, kako da je nađu i kako da je osvoje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini sretnim na oba svijeta i da zaista budimo ovakvim. Wa jazakumullahu kullal khair.